Uhapšen član izvršnog odbora Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Član izvršnog odbora Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine Milorad Sofrenić uhapšen je u Bijeljini, saznaje ATV. Kako piše portal Info Bijeljina, Sofrenić je donedavno bio direktor Centra za socijalni rad, a priveden je nakon što je protiv njega ranije podnesena krivična prijava zbog zloupotrebe položaja i nesavjesnog rada u službi. Aktivnostima na privođenju Sofrenića rukovodi Okružno javno tužilaštvo u Bijeljini, u toku je pretres prostorija Centra za socijalni rad, a uskoro će biti poznato još detalja u vezi sa ovim slučajem. Sjećamo, Sofrenić je i obnašao funkciju prvog potpredsjednika Fudbalskog saveza entiteta RS. Na izbornoj sjednici Skupštine Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine održano je 13. decembra 2012. godine izabrani za člana izvršnog odbora Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine, a od 2016. godine do 2021. obnašao je funkciju prvog potpredsjednika Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Na izbornoj sjednici Generalne skupštine Fudbalskog saveza BiH 16. marta 2021. godine ponovno je izabran za člana izvršnog odbora Fudbalskog saveza BiH za period od 2021. do 2024. godine. Logoraši stigli pred zgradu vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Nemamo nikakva prava, a svjedoci smo istine i agresije na Bosnu i Hercegovinu. Savez logoraša Bosne i Hercegovine danas je ispred zgrade vlade Federacije BiH održao proteste, jer nije izrađen prednacrt zakona o logorašima u Federaciji Bosne i Hercegovine kojim bi se zaštitile žrtve ratne torture. Predsjednik Saveza logoraša u Bosni i Hercegovini Sejid Omerović rekao je da danas očekuju konkretne aktivnosti vlade Federacije Bosne i Hercegovine i resornih ministara u kontekstu rada interresorne radne grupe koja je formirana prošle godine u novembru. Podsjetio je na obećanje premijera Federacije Bosne i Hercegovine Nermina Nikšića, koji je rekao da će 6 mjeseci rada radne grupe rezultirati pred nacrtom nacrta zakona o logorašima. Ovaj zakon je, dodaje, jedan od prioriteta Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Istakao je da Savez logoraša nastoji uspostaviti kvalitetnu saradnju sa premijerom i ministrima, ali i da im oni čak i ne odgovaraju na dopise i upite. Preko 20 puta smo pokušavali, od tih 20 puta nismo dobili šansu da sjednemo i konkretnije porazgovaramo. Čak je i nastanak interresorne radne grupe diskutabilan. Izabrane su 3 osobe, a preskočena institucija Saveza logoraša, objasnio je. Kaže da je saradnja sa prethodnom vladom Federacije BiH bila također slaba, ali naglašava da je bivši premijer Fadil Novalić formirao komisiju sa 10 članova. Poručuje da su logoraši enciklopedijska socijalna kategorija, a prema procjenama njih 95% ne ostvaruje nikakva prava. Moramo zbog države da damo status logorašima, da kažemo da su postojali logori. Većina nas se danas bori i sastavlja kraj s krajem. Neprihvatljivo je da 28 godina poslije oni koji su svjedoci istine i agresije na Bosnu i Hercegovinu nemaju nikakva prava, naglašava. Kaže i da je njihov prvi zahtjev usvajanje zakona o zaštiti žrtava ratne torture, odnosno zakona o logorašima na nivou Federacije Bosne i Hercegovine i regulisanje nepravednih troškova pravobranilaštva RS-a. Odbijaju 50% od plate čovjeku iz Srebrenice jer nije dokazao da je maltretiran, pojašnjava Sejid Omerović. Plenković, rasteretit ćemo oporezivanje rada, a akcenat je na porezu na imovinu. Predsjednik vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković je u srijedu nakon aktuelnog saborskog prijepodneva rekao da će se smanjiti porez na dohodak u Zagrebu te najavio da će ići još jedna rasterećujuća porezna reforma u kojoj će akcenat sa oporezivanja rada ići na oporezivanje imovine.
Premijer nije htio iznositi detalje najavljenog poreza na nekretnine, rekavši tek da će biti predstavljena iduće sedmice. Biće još jedna porezna reforma, rasterećujuća. Ono što smo rekli u izbornom programu, ići će akcent sa oporezivanja rada, poreza na dohodak, na oporezivanje imovine, što već postoji kroz porez na kuće za odmor. Sada ga transformiramo zbog činjenice da su cijene kvadrata i najma skupe, najavio je Plenković. Dodao je da je cilj na tržištu imati više nekretnina po priuštljivim cijenama, što je i dio demografskih mjera. Na novinarski upit odgovorio je da nema pritisaka i lobiranja od banaka ili crkve po pitanju poreza i reforme, nego samo reformski paket koji će ići u proceduru. Premijer je također potvrdio da će se smanjivati maksimalna stopa poreza na dohodak pa i u Zagrebu. Naravno da će se smanjiti jer Zagreb u prvih 8 mjeseci ima prihod od 141 milijun eura od poreza na dohodak i to zbog A kreditnog rejtinga sa pozitivnim izgledima i ekonomskog rasta, kazao je. Naglasio je i da ih se optuživalo da će zločesta, zlonamjerna i perfidna vlada HDZ-a ukidanjem poreza uzeti novac Zagrebu, Splitu i Rijeci. No oni su, dodao je, stavili maksimalni porez na dohodak i propustili priliku smanjiti opterećenje rada. Mogli su svojom odlukom povećati plaće, ali nisu, utvrdio je Plenković, prenosi agencija HINA.